Ovako su u 6 najvećih trgovačkih lanaca obilježeni proizvodi sa sniženim cijenama i to najmanje njih 25, dok u pojedinim marketima pod ovom oznakom možete naći i više namirnica. U zavisnosti od vrste proizvoda, cijene su, kako je saopšteno iz resornog ministarstva, niže od 10 do 35%. Litar i po ovog jogurta sada košta 1,39 €, što je 20 centi jeftinije nego prije. A prvi utisci građana o akciji Stop inflaciji i novim cijenama su podijeljeni. Cijene su niže i u redu, to je za nas penzionere koji imamo mala primanja, dobro. Samo su vratili cijene možda prije mjesec dana što su bili. 10 centi, 20, šta je to? To je vrlo malo, ali šta je tu? Se goj pojeftini, dobro. Za niski budžet to još ne znači ništa. S druge strane, trgovci tvrde da su ponudili najbolje cijene. Poručuju da će njihovi rafovi biti dobro snabdjeveni i jeftinijim proizvodima, pa apeluju da se ne prave zalihe. Mi smo svakako prilikom odabira proizvoda negde gledali da obezbedimo kontinuitet baš tog proizvoda, ali svakako u pregovorima smo i za zamenske proizvode, tako da će naši potrošači uvek moći da nađu sir po cijeni koja je povoljna. Nema potrebe za bilo kakvom euforijom ili nekom većom trgovinom, nego da jednostavno se trguje koliko treba dan za dan. Ne postoji nijedna cijena u Crnoj Gori da se jedan cent podigla ili povećala, a da to nije reflektovalo povećanjem nabavnih cijena ili povećavanjem obaveza prema državi. Ove cijene, mogu slobodno da kažem, da su niže nego što je to kompletan region. Da su trgovci snizili cijene, uvjerio se i resorni ministar. Očekuje da će akcija koju je država pokrenula s trgovačkim lancima uticati na smanjenje inflacije. Imate različite proizvode, imate različite cijene. U suštini svaki građanin Crne Gore može da odabere ono što mu odgovara u određenom lancu. Moglo je ranije, a moglo je uopšte da ne bude. Potpuno sam saglasan s vama, ali pazite, nije lako, ovo treba svi iskoordinirati, dogovoriti, ovo se ne radi preko noći. Akcija Stop inflaciji trajaće do kraja maja, a možda će biti i produžena.